Molitva pomaže pri ispunjavanju svih zapovesti Božjih. Želeći da ne budemo lenji za molitvu, blaženi Pavle govori, molite se bez prestanka, i još poziva i na nerasijanost uma primoliti, ne saobražavajte se ovome veku, nego se preobražavajte obnovljenjem uma svoga, da iskustvom poznate šta je dobra i ugodna i savršena volja Božja. Bog nam je zbog našeg maloverja i nemoći dao različite zapovesti, da bi svako po meri svoga truda izbegao muke i zadobio spasenje. A apostol nas poučava savršenoj volji Božjoj, želeći da uopšte ne potpadnemo pod sud. Znajući pak da molitva sadejstvuje ispunjavanju svih zapovesti, apostol ne prestaje da nas mnogo puta i na razne načine ohrabruje na nju, govoreći: svakom molitvom i prozbom molite se u duhu svako doba i uz to bdite sa svakom istrajnošću i moljenjem. Sveti Marko, podvižnik.